Esselamu alejkum i dobroveče. Iz vijesti izdvajamo. Usvojen budžet Zeničko-Dobojskog kantona za 2018. godinu. Počele pripreme za izgradnju nove saobraćajnice u Kaknju. Od danas gorivo skuplje i do 25 peninga. U toku isplata za ostalih sredstava za podršku razvoja poljoprivredne proizvodnje. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona na jučerašnjoj 55. sjednici usvojila je budžet kantona za ovu godinu. Budžet u visini od 318 miliona konvertibilnih maraka za 5,5% veći je od prošlogodišnjeg. Od strane predlagača ovogodišnji budžet kantona ocjenjen je kao jako kvalitetan sa stabilizirajućim i razvojnim komponentama. U visini od 318 miliona konvertibilnih maraka, ovo je najveći budžet koji je Zeničko-Dobojski kanton imao od svog osnivanja. Istaknuto je da će osim na plate budžetskih korisnika, sredstva biti raspoređena na socijalne potrebe, potrebe boraca ta infrastrukturna kapitalna ulaganja. Mi praktično posle 3 godine nelikvidnosti budžeta i nestabilnosti budžeta ulazimo u ovu budžetsku godinu sa budžetom koji je povećan za neki 20 miliona s jedne strane, a s druge strane ulazimo sa punom likvidnošću i evo praktično to će nam omogućiti da realizujemo programske ciljeve koje smo postavili pred vladu. Kao i do sada, najveći dio proračuna Zeničko-Dobojskog kantona odlazi za plaće, to je otprilike 60%. I ja moram kazati da smo mi u razgovoru sa našim socijalnim partnerima u 2018. godini osigurali povećanje plaća svim korisnicima proračuna u iznosu od 5,2%, što nominalno iznosi oko 8 miliona konvertibilnih maraka. Isto tako ja mogu kazati da smo zadržali trend kapitalnih investicija u iznosu od preko 16 miliona konvertibilnih maraka iz najmanjskih sredstava, plus još iz proračunskih sredstava, znači značajni iznosi. Najznačajniji projekat sigurno će biti škola u Tetovu, gdje govorimo o iznosu od blizu 2 miliona konvertibilnih maraka. Povećanje od 5,5% u odnosu na prošlu godinu te razvojno-socijalna komponenta budžeta doprinijeće efikasnijem radu kantona te ostaviti prostora za rješavanje problema u oblastima cestovne infrastrukture, vodosnabdijevanja, energetske učinkovitosti, problema boračkih kategorija i socijalnih potreba. Na zadnjoj sjednici Općinskog vijeća Kakanj usvojena je odluka o utvrđivanju javnog interesa za izgradnju nove saobraćajnice koja će se graditi od ulice 7. muslimanske brigade do benzinske pumpe HIFA. Biće to jedna od glavnih gradskih saobraćajnica koja bi trebala rasteretiti saobraćaj u gradskoj jezgri kao zaobilazna saobraćajnica. Radi se o saobraćajnici koja ide preko Stare jame, od Poleta, zatim pored same ograde Stare jame, ispod Meteor Teksa, iznad prostorija Stranke demokratske akcije i tamo se spušta pred zgradu suda. To je nova saobraćajnica dvosmjernog saobraćaja koja bi trebala da rastereti glavnu saobraćajnicu s obzirom da nakon izgradnje te nove saobraćajnice, praktično obilaznice centra, saobraćaj teškim vozilima će biti zabranjen kroz centar grada, nego će se obraćati upravo ovom saobraćajnicom. Ovo je samo jedna od faza. Dakle, ne planiramo u ovoj godini radove, planiramo izvršiti eksproprijaciju, trasirati put, pokazati kuda on treba da ide, pomjeriti ograde Stare jame, rudnika, srušiti one neke objekte koji će smetati, jednostavno trasirati i pripremiti sve da naredne godine tu saobraćajnicu gradimo. Danas je počela primjena zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, po kojem za 15 feninga povećavaju akcize na biogoriva i biotečnosti, te putarine što će s PDV-om iznositi 18 feninga. To znači da će građani za punjenje rezervoara koji, na primjer, prima 50 litara goriva, plaćati 9 maraka više nego do sada. S povećanjem akciza poskupljuju i nafta i naftni derivati, a shodno tome očekuje se i poskupljenje životnih namirnica. Usvajanje seta zakona o akcizama bio je jedan od uslova za nastavak aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom te deblokiranje skoro 1 milion eura kredita Evropske banke za obnovu i razvoj namijenjenih Bosni i Hercegovini.
Programom utroška sredstava iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za poticaje u poljoprivredi za 2017. godinu planirana su sredstva u visini od 2,8 miliona konvertibilnih maraka. Podršku iz ovog programa je ostvarilo preko 3000 poljoprivrednih proizvođača koji su ispunili uvjete iz javnog poziva. U toku je isplata sredstava u iznosu od preko milion konvertibilnih maraka za podršku razvoja poljoprivredne proizvodnje u dijelu otkupa svježeg voća, podrške za farme koka nosilja, farme muznih krava, uzgoj brojlera, prerada pilećeg mesa, otkup i zamrzavanje jagodičastog voća, dijagnostičko ispitivanje muznih krava. Isplatom ovih poticaja ispunjene su sve obaveze Zeničko-Dobojskog kantona prema poljoprivrednicima sa područja Zeničko-Dobojskog kantona. Sjeverna Koreja planira vojnu paradu na kojoj će biti izloženi dalekometni projektili, a ona je zakazana za 8. februar, dan prije početka zimskih olimpijskih igara u južnokorejskom Pjongčangu. Dva diplomatska izvora s velikim znanjem o namjerama Sjeverne Koreje potvrdila su ovu informaciju. Cilj vojne parade je da utjeraju strah Amerikancima, rekao je jedan od izvora. Očekuje se da će na paradi biti predstavljeno desetak projektila koji imaju interkontinentalni doseg, a Sjeverna Koreja ih je testirala prvi put u novembru. Stotine muslimana Rohinja masakrirane su i pokopane u 5 masovnih grobnica. Na osnovu izjava svjedoka masakra u mijanmarskoj regiji Arakan, satelitskih snimaka i videozapisa zabilježenim mobilnim telefonima, utvrđeno je da je u selu na sjeveru Arakana pronađeno 5 novih masovnih grobnica. Spomenuto selo u potpunosti je zapaljeno i uništeno, a na videosnimcima svjedoka masakra primijećeno je najmanje 75 tijela. Prema podacima Međunarodnih organizacija za zaštitu ljudskih prava, koji se zasnivaju na satelitskim snimcima, u regiji je zapaljeno gotovo 350 muslimanskih sela. U ratnim zonama diljem svijeta gotovo 500 miliona ljudi pati od gladi, upozoravaju Ujedinjeni narodi u najnovijem izvješću, navodeći da bez mira nema nikakvih izgleda da se glad iskorijeni. UN upozorava da ratovi i sukobi pogoršavaju glad u svijetu, istovremeno poziva na intenziviranje napora u postizanju mira kako bi se zaštitili ljudi ugroženi glađu u zonama konflikta. Najveće su potrebe za hranom u Jemenu, u kojem je 60% stanovništva, odnosno 17 miliona ljudi, suočeno s akutnom nestašicom hrane. A zatim slijedi Južni Sudan, u kojem 45% ljudi nema dovoljno hrane. Toliko u vijestima, hvala vam na pažnji i doviđenja.